Mladi programer iz Gradiške Dragoš Mitran postigao je veliki uspjeh na nedavno održanim takmičenjima iz informatike. Osvojivši drugo mjesto na državnom takmičenju, kvalifikovao se za učešće na Balkanskoj olimpijadi iz informatike u Rumuniji, gdje se okitio bronzanom medaljom. To mi je bilo jedno odlično iskustvo, upoznao sam dosta učenika i drugih koji su također jedni od najboljih takmičara na Balkanu. Kvalifikovao se također na svjetsko takmičenje u Japanu koje će se održavati 1. do 7. septembra sa još jednim učenikom iz Gradiške, Vladanom Cvjetkovićem, tako da drago mi je što će pola ekipe predstavljati Gradiška od bosansko-hercegovačke ekipe. Ova takmičenja su veoma značajna, znači to su najbolji mladi programeri, prvo u svojoj znači, državi, u ovom slučaju Bosni i Hercegovini, a zatim na Balkanu i šire, znači u svijetu. Ove godine na državnom Dragoj postigao najbolji uspjeh do sada, kad govorim učenicima naše škole, znači bio je drugi, što je ogroman uspjeh za jednu malu školu kao što je naša i za mali grad na nivou Bosne i Hercegovine. Sa tim uspjehom, znači plasmanom na drugom mjestu, plasirao se na dve olimpijade, to su znači svjetska olimpijada koja će se održati početkom septembra u Tokiju i gdje će ići Drago, i Balkanska olimpijada koja je upravo bila održana u Rumuniji, u gradu Temišvar. Na toj Balkanskoj olimpijadi Drago je postigao fantastičan rezultat, osvojivši bronzanu medalju. Jedini od četvorice takmičara iz Bosne i Hercegovine koji je uspio da osvoji medalju. Marjanović je ponosan jer je 4 godine bio profesor ovom talentovanom mladom čovjeku koji je, kako kaže, svojim radom izrastao u vrhunskog programera. Dragoš Mitran ove godine završio je 4-godišnje školovanje u tehničkoj školi i planira upisati elektrotehnički fakultet u Banja Luci. Kažu da je za postizanje ovakvih rezultata na takmičenjima najvažniji trud i rad. Prvenstvo mi pomaže profesor koji mi daje zadatke sa državnih takmičenja iz okolnih zemalja, iz Hrvatske, iz Srbije kao i iz Bosne i Hercegovine, a osim toga ima dosta resursa na internetu, dosta zadataka sa prošlogodišnjih takmičenja koja su ključne za pripremanje za ovogodišnje takmičenje jer se vidi koje su vrste zadataka koje se koriste na njima. A što se tiče vježbe, ima dosta također sajtova na internetu gdje se također održavaju online takmičenja na kojima ja prisustvujem i unapređujem svoje znanje. Mi smo ovdje u školi pružili Dragi koliko smo mogli, znači uslove, pružili smo mu opremu i mi profesori smo se trudili da mu pomognemo koliko možemo. Ja sam ga vodio 4 godine na sekciji, na sva moguća takmičenja, ali najvažniji je Dragi predan rad koji je posebno počeo negdje zadnje godinu i pol dana kad je Drago shvatio prošle godine na državnom, bio je 9. i shvatio je da je vrlo blizu tog nekog velikog uspjeha i onda je on stvarno zadnje godinu dana vrijedno i marljivo radio i to se pokazalo plasmanom u Rusiju kad je išao u februaru na olimpijadu u Kazanj i samim tim ovim rezultatima koje je sad postigao, znači najvažnije je predan rad. Uspjeh Drage Šmitrana neće biti lako ponoviti, ali u tehničkoj školi u Gradišci svakako postoje talentovani učenici koji bi mogli postići slične rezultate. Ovi rezultati koje naš učenik ostvario pokazuju da se u ovoj školi ozbiljno i odgovorno radi jer ovo nije slučajno, znači dobrih rezultata iz programiranja bilo i ranije, a očekujemo da ćemo nastaviti u buduće, pogotovo s tim što smo prošle i ove školske godine upisali dosta odličnih učenika u prve razrede. Tako da uz predan rad profesora i motivaciju i rad učenika kući, očekujemo da ćemo imati i dalje dobre rezultate kako na republičkim, tako i na državnim takmičenjima. Ostvarujući dobre rezultate na regionalnim, republičkim i državnim takmičenjima, učenici tehničke škole do sada su se uspjeli plasirati na 6 olimpijada iz informatike, što je veliki uspjeh.